Put oslobođenja, put povjerenja. Dobar dan, poštovani gledaoci. David Dragičević je ubijen, poručili su iz tužilaštva Republike Srpske. Burno je danas bilo u Narodnoj skupštini. Odlukom vladajuće većine, zaključci anketnog odbora o smrti Davida i pored stava tužilaštva nisu prihvaćeni. Opozicija je nakon toga napustila sjednicu. Za zaključke je glasalo 27 poslanika, 37 je bilo suzdržano. Niko nije bio protiv. Predsjednik anketnog odbora i poslanik PDP-a Branislav Borenović kazao je kako su poslanici koji su glasali za zaključke pokazali da su ljudi, te da su stali na stranu pravde i istine. Anketni odbor radio je pošteno i to je tužilaštvo potvrdilo. Sramota je. Bruka. Oni su donijeli odluku da budu kao parlamentarna većina, vjerovatno uz sugestiju svojih partijskih šefova, saučesnici u prikrivanju istine i pravde, prikrivanju stradanja Davida Dragičevića, prikrivanju ubistva. Još prije sjednice Narodne skupštine Dragan Čavić, poslanik NDP-a, kazao je kako je razgovarao sa tužiocem Želimirom Lepirom. Čavić je rekao da ga je Lepir obavijestio da je 28. juna okružno tužilaštvo izdalo naredbu o sprovođenju istrage i da je već naredni dan službenim putem proslijeđeno sudu kako bi dobili potrebne saglasnosti za nastavak postupka. Sad je potpuno jasno kakva je kvalifikacija, kad i kome je upućena i šta će se u daljem postupku raditi po ovom pitanju. Smatram da je sadržaj i stavovi anketnog odbora da su potpuno korespondentni sa onim što je zaključilo i okružno tužilaštvo. Sve te konstrukcije koje su pravili blogeri poput Slobodana Vaskovića, Borislava Radovanovića, koje je, nažalost, prihvatio Davor Dragičević i danima iznosio na Trgu Krajine, sada apsolutno nisu tačne. Ova naredba to potvrđuje. Da se to nije desilo, da se uopšte nije desilo. Poslanici opozicionih stranaka sjednicu su napustili nakon što izvještaj anketnog odbora nije usvojen. Nisu prisustvovali ni posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj se po hitnom postupku razmatra set prijedloga zakona o povećanju plata u Republici Srpskoj. Jedini poslanik vladajuće koalicije koji je glasao za usvajanje izvještaja anketnog odbora Narodne skupštine je Nedjeljko Milaković iz Socijalističke partije. Milaković je istakao da je postupao isključivo po svojoj savjesti te da je politiku ostavio po strani. O ovakvim temama je teško govoriti. Ja sam imao sličan slučaj u porodici prije 19 godina i da sam drugačije glasao, ja bih glasao protiv tog dečaka koji je isto smrtno stradao sa 15 godina. I teško mi je pričati kada pričam to. Zatražili smo i mišljenje Davidovog oca, Davora Dragičevića, poručuje da nastavlja borbu. Meni je bitno da je tužilaštvo kvalifikovalo djelo kao ubistvo protiv više lica, ali prekvalifikovat ćemo djelo. Nije više ubistvo, sad je djelo organizovano ubistvo, a na gospodi koje su glasala, to je do njih. To nema komentarismo, tako da vi će se sve ovi dane imenom i prezimenom. Gospodin Lepir okvalifikovao djelo kao ubistvo i sad je svima jasno prvog dana što ja tvrdim, a u narednim danima ću iznijeti svoje nove dokaze da je organizovano ubistvo i ko stoji za ubistvo. U gradska groblja Visoko iz Tuzle su prevezeni posmrtni ostaci 35 žrtava genocida u Srebrenici. Smrt će pronaći 11. jula u Potočarima. Ispraćaj iz Visokog planiran je 9. jula. Identificiran je i veći broj žrtava, ali neke porodice ne žele ukopati najbliže zbog nekompletiranosti posmrtnih ostataka. Također postoji mogućnost vanredne identifikacije koja bi povećala broj za jednu ili dvije žrtve. U mezarju Potočari sutra će početi kopanje mezara. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana 11. jula je Vesid Ibrić, koji je kada je ubijen imao 16 godina. Najstarija žrtva bit će Šahin Halilović, koji je imao 71 godinu. Među 35 žrtava također ovdje su i posmrtni ostaci mladog bračnog para Nijazije i Remzije Dudić. Remzija Dudić imala je 20 godina kada je ubijena. Njeni posmrtni ostaci pronađeni su u masovnoj grobnici Rašića Gaj zajedno sa posmrtnim ostacima njenog supruga koji je imao 22 godine. Remzija je bila trudnica, dakle bila u 6. mjesecu trudnoće.
Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Nedžiba Džone, zvanog Gale i Garavite, Amela Ušanovića, zvanog Uške. Terete se da su tokom prošle godine počinili krijumčarenje ilegalnih migranata na teritoriji Bosne i Hercegovine, među kojima je bilo i maloljetnih osoba, odnosno da su preuzeli 10 ilegalnih migranata te ih povezli u pravcu Bihaća i granice sa Hrvatskom, kako bi im omogućili nezakonit prelazak i dalje kretanje prema zemljama Evropske unije. Optužen je zajedno sa ilegalnim migrantima, otkrila granična policija. Više od 3000 migranata registrovano je na području Unsko-sanskog kantona. Pretpostavlja se bar još toliko da ih ima neregistrovanih. Ovaj kanton više nema ni snage, ni kapaciteta, ni novca da bi im osigurao siguran boravak. Državni ministar sigurnosti sutra dolazi u Bihać, a kantonalna vlast je jasna. Hoće rješenje, inače svi dolaze u Sarajevo. Migranti su postali najozbiljniji problem u Bosni i Hercegovini. Iako je broj dolazaka smanjen, povećan je broj ostanaka. Najgora situacija je u Unsko-sanskom kantonu. Vlast ovog kantona traži rješenje odmah. Vjerujte, naše strpljenje je isteklo. Mi nemamo više ni vremena, niti onaj, hoćemo da čekamo da nađu neka, da kažem, rješenja koja mi trebamo u nekoj budućoj perspektivi čekati neki 2-3 mjeseca. Grad Bihać je posebno ugrožen, strahuju i građani i vlast. Nema više sredstava ni za osnovne potrebe. I građanima Bihaća i meni i gradskom vijeću je prekipjelo i već je to krajnji rok da se nešto konkretno uradi. Konkretno uraditi znači da se odmah izmiste migranti iz doma penzionera, tamo i 140 ima, i ljudima je već tamo koji žive to postalo nesnosno, da se odmah formira centar, bilo gdje u ovoj državi da se formira centar gdje će neko voditi računa o tim ljudima. Ministar bezbjednosti sutra je u Bihaću. Kako kaže, bit će obezbjeđena sredstva i oprema za migrante. Radi se o donaciji Evropske komisije, radi se o šatorima koji su prilagođeni za ove namjene, koji imaju i klimu i grijanje, dakle zadovoljavaju sve one minimalne uvjete kvalitetnog života ljudi. Bosna i Hercegovina i Evropska unija imaju različit pristup rješavanja problema migranata. Čini se da se kampanja vodi da migranti ostanu u Bosni i Hercegovini. Naša zemlja je protiv toga. Jedino znači zbog ovoga svega da i mi pokušamo što je više moguće na isti način odgovoriti ovoj krizi, odnosno zatvarati granice Bosne i Hercegovine. Bezbjednosna situacija je narušena. Sve su češći incidenti među samim migrantima, naročito među onima koji su bez ikakve kontrole. Ministar Mektić sutra će se u Bihaću sastati s predstavnicima vlasti Unsko-sanskog kantona, pa se i u Velikoj Kladuši očekuju konkretni pomaci u rješavanju migrantske krize. 1,5 milijuna eura pomoći za realizaciju ovog problema još nije operativno. Mektić poziva zemlje Zapadnog Balkana, ukoliko se Evropska unija ne uključi u rješavanje ovog problema aktivnije, na zatvaranje granica. U zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini stigao je turski ministar odbrane u Dom oružanih snaga, sastao se sa ministricom odbrane Marinom Pendeš. Prema njegovim riječima, Bosna i Hercegovina je posebna zemlja za Tursku. Turska dugi niz godina podržava Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine. Podrška koju pruža ogleda se u financijskoj podršci, ali i educiranju kadrova. Prema riječima ministrice Pendeš, Turska je zemlja koja u svakom smislu pomaže i pruža podršku Bosni i Hercegovini. Zajednički smo se usuglasili da mir, stabilnost i sigurnost Bosne i Hercegovine je ključan faktor ne samo za ovaj dio Europe, nego generalno i na svjetskoj razini, i u tom smislu imamo i možemo očekivati njihovu potpunu pomoć na našem putu ka evropskim i euroatlantskim integracijama. Turska podržava Bosnu i Hercegovinu u svim njenim zacrtanim ciljevima, a to su integracije u Europsku uniju, a posebno integracije u NATO, i uvijek ćemo energično i snažno podržavati njen put. Turski ministar odbrane kazao je da je mir u Bosni i Hercegovini važan, ne samo za one koji žive tu, već za cijeli Balkan. Mir i sigurnost unutar države obezbjeđuje se u institucijama. Dosadašnji odnosi dvije države bazirani su na prijateljskim osnovama. BiH je što se tiče Balkana, ali i njenog geostrateškog položaja, izuzetno značajna. Ako nema stabilnosti u BiH, nema ga ni na Balkanu. Onda stabilnosti nema ni u Europi. Veoma je važno da BiH sačuva i radi na svom miru, stabilnosti i sigurnosti. Turska aktivno podržava BiH na njenom putu ka Evropskoj uniji i NATO-u. Turska svakodnevno lobira za aktiviranje mapa za BiH. Pendeš je izrazila očekivanje da će iduće sedmice na NATO samitu u Briselu biti odazvane pozitivne poruke za našu državu. Također, turski ministar sastao se i sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine, a ranije danas položio je cvijeće na mezaru prvog predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića.
18 međudržavnih sporazuma čeka na ratifikaciju, višemilijonski projekti su na čekanju, a Komisija za vanjske poslove već treći put nema kvoruma. Nije ga imala ni Komisija za financije. Poslanici SDS-a ne dolaze jer smatraju da se zakonom o osiguranju depozita prenose nadležnosti s entitete. Sutra je treći nastavak 62. sjednice predstavničkog doma Bosne i Hercegovine, koja je počela 30. maja. Nakon nje trebala bi biti održana i 63. sjednica, na kojoj bi se trebao naći zahtjev SDS-a za ukidanje odredbi zakona o akcizama, kojim je gorivo poskupilo za 18 feninga. Iz SDS-a očekuje opstrukcije, i to od onih koji su to radili na prošloj sjednici, odnosno SNSD-a, DNS-a i HDZ-a. S druge strane, šef kluba poslanika SNSD-a Staša Košarac rekao je da je potpuno neizvjesno da li će sjednice uopšte i biti. U ostalom, pokazalo se da njima i ne treba ovaj novac, jer oni 220 miliona je prikupljeno, to stoji na računu, nije podijeljeno, a s druge strane, taj novac bi trebalo da ide u autoputeve i puteve. Imate recimo rasipništvo gdje direktor puteva Republike Srpske raspisuje tender za nabavku 21 luksuzni automobil koji će imati onu dječju sjedalicu, telefon, kompjuter u boji isključivo, ne može crno-bijeli, i to su neke kožna sjedišta, znači očito novca ima. Ne štede se političari na predizbornim obećanjima. Tu su nova radna mjesta, povećanje plata, penzija, novi kilometri autoputa. Prema istraživanjima o predizbornim obećanjima, sve ovo na spisku BH političara u procesu prikupljanja što više glasova. Postala je to psihologija uspjeha. Obećati što više. U ovoj godini imamo izrazito popularne poteze, kao što su povećanje plata u javnom sektoru u Republici Srpskoj, također i ovaj zakon o boračkoj zaštiti koji se dešava u Federaciji Bosne i Hercegovine. Već smo sada dobili upozorenja od Međunarodnog monetarnog fonda, koji se još uvijek nije izjasnio o ovoj tranši kredita koja je trebala biti odobrena na njihovoj posljednjoj sjednici. Izmjene zakona o stečajnom postupku federacije usvojene su oba doma parlamenta. Stupanjem na snagu potraživanja radnika će se staviti na viši isplatni red. Stečajni upravnici kažu kako izmjene ovog zakona neće utjecati na postupke koji su u toku, nego samo na one koji se budu otvarali nakon usvajanja zakona. Radnici smatraju drugačije. Zakon o stečaju je izmijenjen radi usklađivanja s presudom Ustavnog suda Federacije, koja nalaže da radnicima firmi u stečaju treba omogućiti isplatu svih neizmirenih plaća, a ne samo 8 minimalnih, kako je propisivao dosadašnji zakon. Ovaj zakon koji je sad donesen u korist radnika, mi nismo odustali od svog staža za koji smo se borili godinama. Nećemo odustati ni od svojih potraživanja koje sad imamo, pogotovo sad imamo po zakonu izmijenjene. Kad su izmjenjena dva neustavna člana zakona 33 i 40, koja su bili na štetu radnika. Međutim, stečajni upravnik kaže kako se ove izmjene zakona neće primjenjivati retroaktivno. Ovaj zakon se primjenjuje praktično na stečajeve koji se otvore poslije datuma stupanja na snagu ovog zakona. Da. Mi očekujemo da će to biti objavljeno za narednih par dana, jer ja nisam dobio službene novine da je to objavljeno, ali pretpostavka je možda u ovoj sedmici. Znači, to će primjeriti, a svi ovi dosadašnji praktički se nastaviti voditi po starom zakonu. Obespravljeni tuzlanski radnici koji se ispred pravosudnih institucija okupljaju svake srijede smatraju navode Krajinovića apsurdnim, te dodaju kako se u izmjene zakona išlo upravo zbog radnika firmi čiji stečajni postupci traju. Apsolutno, ne, pa to, zato sam malo prije rekao, nije to novi zakon. Nije to sad u pitanju da ne može se retroaktivno primjenjivati. Dakle, sud je u ovom postojećem zakonu oborio dva člana, proglasio ih neustavnim, došlo je do izmjena i dopuna ta dva člana. I dakle, to je samo i ta presuda se mora odnositi na sve stečaje koji se trenutno vode po tom zakonu. Zakon o stečaju, iako usvojen početkom juna, još uvijek nije objavljen u službenim novinama. Način njegove primjene zbog toga nije detaljno utvrđen, a njegovo tumačenje trebao bi razjasniti sud. Korupcija, nepotizam, partijsko zapošljavanje i zloupotreba službenog položaja dominiraju u bosansko-hercegovačkim javnim preduzećima. Rezultati istraživanja antikorupcionih programa u 150 analiziranih državnih preduzeća su poražavajuća. Najbolje rezultate imaju BH Telekom, Šumsko privredno društvo Unsko-sanske šume, Toplane Tešanj i Službeni list Bosne i Hercegovine.
Nedavno objavljen izvještaj službe za reviziju Federacije o učinku zapošljavanja u javnim preduzećima govori da se 73% provedenog zapošljavanja odvijalo bez ikakvog konkursa. Prema njihovom izvještaju, najveći broj je zaposlen u Elektroprivredi Bosne i Hercegovine, a to govori da su javna preduzeća i dalje plijen u rukama vladajućih struktura, koja nipošto nisu u javnom interesu, a građani su ti koji plaćaju najveću cijenu. Mislim da su to preduzeća koja su po svom obimu poslovanja najveća, preduzeća koja imaju najveću ili najsnažnije izraženu monopolističku poziciju, dakle gdje nema dovoljno konkurencije, jer svakako je konkurencija uvijek jako dobra preventivna brana i mehanizam stvaranja prilike za korupciju. Proces zapošljavanja na oblasti javnih nabavki, na oblast upravljanja financijama, dakle to su neke rizične oblasti koje se nalaze ne samo u javnim preduzećima, nego generalno u institucijama u Bosni i Hercegovini. Korupcija je prisutna u svim segmentima, ne samo u državnim preduzećima. Borba protiv korupcije pitanje je svih pitanja za našu zemlju, smatraju predstavnici Kraljevine Holandije u Bosni i Hercegovini. Sve ove kompanije, državna preduzeća, to su kompanije koje pružaju usluge i stoga je jako važno da uživaju u povjerenju klijenata, povjerenju građana. Za njih je bitno i da su efikasne, ali povjerenje je jako važno. Imamo strategiju na državnom nivou, imamo strategije na entitetskim nivoima, čak su kantoni donijeli svi vlastite strategije i akcijne planove. Međutim, još uvijek postoji neophodnost za političkom voljom da se konkretno i aktivno krene u borbu protiv korupcije. Političke elite i najviši nosioci vlasti zarobili su ključne procese u našoj zemlji, kao i ključne institucije, uključujući i pravosuđe, te podvrgnuli svojim interesima. Bosna i Hercegovina čak, rekao bih, zaostaje za zemljama Zapadnog Balkana s kojima se volimo porediti, dakle zaostaje u procesu evropskih integracija, zaostaje i sa reformama koje su nužne za uspostavu reforme, za uspostavu vladavine prava i borbe protiv korupcije, i to je svakako nešto od čega će zavisiti evropski put Bosne i Hercegovine i od čega će zavisiti zapravo kvalitet života građana. Proces reformiranja javnih preduzeća nije kratak, a ni jednostavan. Imajući u vidu činjenicu da se političke elite neće lako odreći efektivne kontrole nad javnim preduzećima, s obzirom da im to donosi kroz ilegalne aktivnosti, ogroman prihod sredstava, politički uticaj u društvu i kupovinu podrške na izborima. Predstavnici vjerovnika Agrokora na ročištu sazvanom od strane Trgovačkog suda u Zagrebu izglasali su 80%-tnom većinom glasova nagodbu sa Agrokorom. 80,2% predstavnika svih potraživanja podržalo je nagodbu koju je predložio vladin izvanredni povjerenik Fabris Peruško. Proces implementacije nagodbe, koja će omogućiti normalno poslovanje poduzeća koncerna Agrokor, trajaće između 3 i 4 mjeseca. Vanredna uprava ostaje na čelu Agrokora dok nagodba u potpunosti ne bude realizovana. Predstavništvo Fundacije Dog Strast u Bosni i Hercegovini organizovalo veliko druženje za vlasnike pasa, za one koji razmišljaju o tome da nabave psa, za ljubitelje pasa te za djecu i roditelje. U okviru druženja objavljen je početak programa Fostering udomljavanja. Zvijezda događaja bio je Teo, prvi napušteni pas kojem će se u okviru ovog programa tražiti trajni, sretni dom. Program Fostering udomljavanja u organizaciji Fondacije Dog Strast kao takav prvi je u Bosni i Hercegovini. Za cilj ima pomoći da se problem sa napuštenim psima u Bosni i Hercegovini riješi ne samo što prije i humano, već i trajno. Svi zajedno, kažem, imaju osnovni cilj, a to je da pomognemo lokalnim vlastima da implementiraju zakon o zaštiti i dobrobiti životinja, odnosno da oforme sisteme za upravljanje populacijom pasa kako bi se problem riješio što prije. Prisutni su imali priliku pogledati kreativne i simpatične fotografije koje su vlasnici pasa poslali u okviru fototakmičenja Kako moj pas i ja ličimo. Vlasnici 20 najboljih fotografija dobili su ljetni poklon paket kao i voucher od 10 konvertibilnih maraka za prvu praonicu za pse. Hoćemo da ukažemo malo časti Dog Strast fondacije s kojom smo upoznati, jer je Moli prošla školu njihovu. Prvo, znači, smo išli na grupne treninge, a potom je išla i na par individualnih treninga zato što smo imali malo behavior issue koje sada više ga nemamo. I upravo zbog toga Moli je uradila zadnju reklamu koja je bila baš to, besplatna škola za pse, školovan pas, školovan vlasnik. U okviru događaja vrpcu za obilježavanje zvaničnog početka programa Fostering udomljavanja presjekli su izvršni direktor fondacije Dog Strast i članica upravnog odbora i dugogodišnja izvršna direktorica fondacije.
Čitav naš posao koji radimo u Sarajevu je jako važan, da se možemo propisno i dobro brinuti o psima i da se riješi problem da ih sklonimo sve sa ulice. Najmlađi su imali priliku zabaviti se na edukativno-zabavnoj radionici te samim tim dobiti mnogobrojne poklone. Svi vlasnici i ljubitelji pasa, pored ljetnog paketa, dobili su i prvo izdanje časopisa Cukica, koji će od sada izlaziti dva puta godišnje. Toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji i doviđenja.